Praksa da penzija za jedan mjesec penzionerima na račun bude uplaćena tek krajem sljedećeg, bit će nastavljena i u narednim mjesecima. Glavni uzrok kašnjenja penzija, kažu u Fondu PIO Republike Srpske, je nedovoljan priliv novca. Isplata penzija i ovaj mjesec će trajati nešto duže nego što je to bilo na početku godine, a sve zbog, ajde da kažem, hroničnog nedostatka sredstava. Ipak direktor tvrdi da će sve biti isplaćeno u zakonskom roku koji dozvoljava kašnjenje do 30 dana. Ekonomisti međutim upozoravaju da je problem nelikvidnosti fonda mnogo ozbiljniji jer su opterećenja sve veća, a naplate doprinosa sve manje jer hiljade privrednika više ne radi. Problem je što i javne institucije ne uplaćuju doprinose. Vi imate oko 250.000 penzionera, imate svakim danom smanjenje broja radnih mjesta. Imate oko 550 miliona maraka da se nije naplatilo doprinosa. Šta ukazuje? Ukazuje da se reprogramno uradio samo za oko 100 miliona, a znamo da su najveći dužnici klinički centar, domovi zdravlja, rafinerija, Brod. Kašnjenja penzija od jednu ili dvije sedmice, kažu penzioneri, su samo dodatni teret na i onako težak penzionerski život, jer troškovi za režije, hranu i lijekove ne mogu da čekaju, a iznosi penzija su i onako niski. Zato Dara Maznik iz Banja Luke umjesto preko pošte penziju prima u banci, jer banke u slučaju da fond nema sredstava, penzije isplaćuju svojim novcem, pa nema kašnjenja. Inače teško preživljavaju i vjerujem da je to jedan problem koji je teško riješiti, ali kako oni kažu, ako je penzija bila 16. ovaj mjesec, tako će biti idući mjesec. A ko ide u banku, taj dobije na vrijeme. Novac za penzije banke međutim ne pozajmljuju besplatno, upozoravaju iz Udruženja penzionera Republike Srpske. Kamate koje banke naplaćuju u fondu PIO za pozajmljeni novac su visoke, što fond koji i onako nema dovoljno novca dodatno ostavlja bez sredstava. Nažalost, mi tu plaćamo i velike kamate. Ove za ovu godinu je predviđeno da ćemo platiti više od 7 miliona kamata samo zato što koristimo taj novac banaka. Fond PIO Republike Srpske već treću godinu ne uspjeva da isplati penzije na osnovu prikupljenog novca od doprinosa, zbog čega se kreditno zadužuje. Samo u prošloj godini fond je poslovao sa finansijskim minusom većim od 30 miliona maraka.